Opština Veliko Gradište je 28. juna po prvi put bila domaćin i pokrovitelj popularne trke pod nazivom Otvoreno prvenstvo Srbije u triatlonu u organizaciji 11-3 kluba iz Beograda. Triatlon, koji čini kombinacija tri sporta, plivanje, biciklizam i trčanje, posljednjih godina doživljava veliku ekspanziju i jedan je od najbrže rastućih sportova po popularnosti u svetu, a ovo je u nedjelju bila sjajna prilika za promociju Srebrnog jezera i turističkih potencijala Velikog Gradišta. Mi smo danas imali toliko sveta na jezeru da je nezapamćeno. Znači, uklopilo se i lepo vreme i poseta manastir našim Tumanu i Nimniku i prvenstvo u triatlonu, što je, sam ja veoma zadovoljan. Ovo je prvo prvenstvo gdje smo mi kao opština suorganizatori i ja sam u razgovoru sa organizatorima Triatlon savezu Srbije razgovaru da, i nadam se da će ovo da postane tradicija na Srebrnom jezeru, jer ovo je jedna nova manifestacija. Mi smo obećali i našim gostima i turistima i ljudima, gradištancima, da ćemo svake godine da imamo nešto novo na jezeru i evo, to se pokazuje kao dobro, tako ćemo da nastavimo i u buduće i nadam se da će sve više gostiju i sve više ovakvih manifestacija da budu na jezeru. Manifestaciju su podržali i Sportski savez Veliko Gradište, Ministarstvo omladine i sporta Srbije i Srpska triatlon unija. Organizator Klub 11-3 po završetku takmičenja je istakao da je prvenstvo proteklo u najboljem redu, da Srebrno jezero posjeduje odlične kapacitete za održavanje ovakve vrste nadmetanja. Triatlon je jedan od najbrže rastućih sportova u svetu. Sama činjenica da smo ovdje danas imali preko 200 takmičara na Srebrnom jezeru vam govori koliko triatlon raste u Srbiji. Znači, stvarno teži ka tome da ima jednu impozantnu brojku na nekim od narednih trka. Mi smo rešili da kao klub 11-3 Belgrade da nađemo neko lepo mesto u Srbiji i da organizujemo trku i evo, to se desilo danas na Srebrnom jezeru u Velikom Gradištu. Znači, ovdje atmosfera bila fenomenalna. Znači, ljudi su ovdje vidjeli da postoji nešto drugo u okviru sporta. Znači, da naravno da cenimo i poštujemo i timske sportove, fudbal, košarku i tako dalje. Ali i ovo isto timski sport. Danas su ljudi vidjeli kako se timski radi na biciklu, kako se timski pliva. Znači, kako su ljudi u grupama radili, kako su timski vozili biciklu u grupama od po 5 i 10 ljudi, a na kraju i timski trčali. I ja ni jednu, ne zato što naš klub stoji za organizaciju ovog kluba, ali ni jednu lošu reč nisam čuo o današnjoj trci ovdje. Znači, ljudi i zvaničnici u samom Velikom Gradištu su oduševljeni i nisu očekivali da će ovo biti ovako. Jednostavno, mi smo ih malo zintrigirali da će biti dobra trka, ali nisu očekivali da će biti tako dobro i pitaju nas kad će sljedeće, kad ćemo nešto novo da organizujemo. Tako da, eto, toliko imali smo puno mališana na trci, sve je bezbedno završeno, spasioce na plivačkom kursu, na biciklistička staza je fenomenalna bila. Znači, pošto sam ja čovjek koji se inače trka po celom svetu, znači, mogu da kažem da je ovo trka koja je danas organizovana spada u rang svetskih trka. Ja ću vam predstaviti nešto kroz svoje takmičenje. Moja posljednja trka je bila u Wuhanu u Kini pre 6 mjeseci, znači, grad koji nešto nije bio popularan zbog virusa, znači, ali 27. oktobra su imali tamo olimpijski triatlon. Današnji olimpijski triatlon koji je organizovan ovdje je daleko bolji od to koji je organizovan u tom 15-milionskom gradu, znači, na svetskim vojnim olimpijskim igrama, eto. Toliko. Dakle, Srebrno jezero ispunjava sve uslove da se ovo takmičenje ovdje i ponovi. Sve kriterijume da se ponovi ovo takmičenje, da se ovdje organizuje neko od Ironman distanca. Znači, to su trke koje spadaju u red od najpopularnijih trka u celom svetu. Znači, gdje godišnje aplicira po 3-4 hiljade učesnika za jednu trku. Koje starosne kategorije učestvuju u takmičenju? Ne postoje granice. Znači, postoji jedna poslovica u Ironman triathlon, anything is possible, sve je moguće. Znači, imamo od dece, naravno oni ne mogu da se takmiče u tim dužim disciplinama, znači, ali se takmiče u kraćim, ne postoji starosna granica, postoji ljudi od 50-60 godina koji se takmiče. Smo imali takmičare prvo iz cele Srbije, imali smo goste iz Hrvatske, imali smo goste iz Makedonije. Da naglasim da nije korone i zabrane kretanja ljudi i problema sa prelazima
prelaskom granica, ovde bi broj takmičara bio duplo veći. To 100%. Imali smo puno ljudi iz Rumunije koje se raspitivalo, iz Bugarske, Bosne i Hercegovine, ali na Slovenaca puno, ali nažalost nije bilo mogućnosti da dođu. Kalendar ne mogu sad precizno da kažem, sve zavisi od razvoja situacije sa virusom korona, ali naravno ako uslovi dozvole, vrlo brzo će biti organizovana neka nova trka. Saznali smo da ste prošle godine bili gost u Petrovcu na Mlavi na trci Dragutin Tomašević. Kakve utiske nosite iz Petrovca? Odlična trka, nažalost nije bila sad u maju mesecu po kalendaru koji je objavljen, ali se nadamo da će brzo biti održana ta trka. Dolazim, opet ću biti u Petrovcu na Mlavi, trčim 10 km tamo, napadam lični rekord, tako da se vidimo u Petrovcu na Mlavi. Pored olimpijskog triatlona održavane su trke sprint triatlon, mini triatlon, super sprint i super fast.